kao i prethodne i ovu posvećujemo našim naporima da vratimo život u 46 najsiromašnijih opština u Srbiji, gdje živi oko milion ljudi, i da tamo stvorimo stimulativni ekonomski ambijent, da otkrijemo investitorima velike mogućnosti da nađu svoj interes za investiranje, da zaposlimo ljude, da mlade vratimo u svoje rodna mesta, da spriječimo pražnje nekih od najljepših dijelova naše zemlje i od korisnika socijalne pomoći dobijemo poreske obveznike. To su naši glavni ciljevi, to je posao kojim se Kancelarija za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja i ja lično bavim već 5. godinu. I to je posao za koji nam treba pomoć čitave, cijele naše vlade, Evropske unije, Ujedinjenih nacija i investitora iz zemlje i inostranstva. U inače osiromašenom državnom budžetu naš udio je više nego skromen, 0,047%, ili nešto više od 4 miliona eura godišnje. Smislili smo više načina da taj novac uložimo i na najbolji mogući način multiplikujemo